Montenegro je spreman da dočeka sve putnike tokom ljetnje sezone, kao i da obsluži na najbolji mogući način povećanje koje očekujemo. Kako naše ranije projekcije, tako i sam početak ovogodišnje ljetnje sezone pokazuje da će do rasta u ključnim brojkama definitivno doći. Dakle, ljetna sezona je prema zvaničnom IATA kalendaru počela 31. marta, a u periodu od 1. aprila do 15. maja kompanija je ostvarila za 140 više letova u odnosu na isti period prošle godine, kao i prevezla za oko gotovo 5.000 više putnika u odnosu na isti period prošle godine. Kada je reč o očekivanjima ljetne sezone, odnosno do kraja ljetne sezone, očekujemo da ćemo realizovati gotovo 740, odnosno oko 740 više letova u odnosu na prošlu ljetnu sezonu, kao i prevesti oko 84.000 više putnika. Takođe, naše trenutne procjene pokazuju da će popunjenost kabine takođe biti povećana u odnosu na ljetnu sezonu prošle godine za nekih 4,5%. Naravno, naš tim je detaljno analizirao potrebe kompanije, odnosno potrebe naših putnika za ovogodišnju ljetnju sezonu i ove godine je Air Montenegro proširio svoju flotu. Tokom ljetnje sezone saobraćamo na 4 aviona, od čega 2 vlasnička aviona Embraera 195 i 2 iznajmljena aviona Airbusu 320 i Embraeru 190. Napomenula bih da kapaciteti naših aviona sadrže od 104 sjedišta do 180 sjedišta na tipu Airbusa 320 i sadrže dualnu konfiguraciju ekonomske i biznis klase. Čini se da je generalna infrastruktura, odnosno Crna Gora spremna, turistička privreda Crne Gore spremna da dočeka povećan priliv turista tokom ljetnje sezone, a Air Montenegro definitivno jeste. U prilog tome ide podatak koji sam već navela da smo proširili našu flotu, a proširili smo i našu ponudu destinacija. Apsolutno, Air Montenegro će i ovog ljeta, kao i inače, nastojati da kontinuirano unapređuje uslugu prema našim putnicima. Osluškujući potrebe naših putnika, Air Montenegro je proširio svoju ponudu destinacija, pa ove ljetne sezone saobraćamo prema njih 16. Već u aprilu smo uveli novu destinaciju i time proširili, odnosno povećali naše prisustvo na turskom tržištu, uvodeći destinaciju Tivat Izmir. Tokom juna će biti uvedene i 2 nove destinacije, Tivat Baku i Podgorica Ostrava. Uvođenjem destinacije prema Ostravi Crna Gora dodatno jača, odnosno Air Montenegro dodatno jača položaj Crne Gore na češkom tržištu, pored već postojećih destinacija prema Pragu i Brnu. Takođe moram napomenuti da je destinacija prema Baku, odnosno tu destinaciju realizujemo po prvi put i po prvi put će Crna Gora biti direktno povezana sa Azerbejdžanom. Osim pomenutih destinacija, Air Montenegro će iz Podgorice tokom ljetne sezone letiti ka Bratislavu, Cirihu, Kopenhagenu, Frankfurtu, Ljubljani, Lionu, Nantu, Parizu, Rimu, kao i prema Beogradu, iz kog se saobraćaj obavlja i iz Tivta.